večer, ovo je Dnevnik. Ja sam Amira Jablan, a ovo su naše priče. Žrtve genocida u Štokholmu. Sramotan potez izazvao burne reakcije. Istražujemo ko je i zašto poslao policiju na građane. Borba protiv deponije se nastavlja. Zagađen zrak najštetniji za starije. Zbog smoga ne izlaze vani. Počeli su protesti u glavnom gradu Švedske zbog dodjele Nobelove nagrade Peteru Handkeu. U Štokholmu se okupio veliki broj građana Bosne i Hercegovine. Tu su između ostalih i majke Srebrenice i Žepe. Njih su podržali brojni političari, ali i strani novinari koji su izvještavali iz Bosne i Hercegovine tokom rata, kao i brojni evropski intelektualci. Od Švedske akademije traže izvinjenje, kao i da kažu da su pogriješili prilikom nominovanja. Švedska akademija se oglušila na protestna pisma. Našu priču o dodjeli Nobelove nagrade Peteru Handkeu donosi Adisa Herco. Ona je ispred švedske ambasade u Sarajevu. Cijeli dan ovdje u Sarajevu bilježimo reakcije, odnosno negodovanje za to što Nobelova nagrada ide u ruke književniku Peteru Handkeu. Čuli smo i vidjeli mnogo toga danas, zapravo to je bila i glavna vijest. Ja ću ukazati na to da su se i svi strani novinari koji su tokom rata, ratni reporteri, izvještavali iz Sarajeva, odnosno Bosne i Hercegovine, da su i oni iznijeli svoje mišljenje, negoduju, protive se tome zašto Nobelova nagrada, zapravo jedna ovako prestižna nagrada, ide u ruke čovjeku koji negira genocid u Srebrenici. Tako je Kristijan Avanpur na svom Twitteru napisala: "Bila sam tamo, znam ko je kriv." Svi oni zapravo su pod jedinstvenim hashtagom War Bosnian Journalist željeli iskazati svoje nezadovoljstvo, negodovanje i ukazati da se to nije smjelo desiti, odnosno ispričati šta se to tokom 90. godina dešavalo ovdje u Bosni i Hercegovini. Tako sam ja danas razgovarala sa jednim od njih. To je zapravo ratni reporter koji dolazi iz Londona. Veći dio rata bio je ovdje u Sarajevu, u Srebrenici, u Bosni i Hercegovini. Kaže, porazna je činjenica da jedna nagrada ide u ruke čovjeku kao što je Peter Handke. Nobelov komitet kaže da ne ocjenjuju čovjeka, nego njegov rad. Međutim, ovo je u potpunosti zločin protiv kulture, isto koliko i za familije, čiji su članovi porodice ubijeni, kao i za sve druge u Bosni i Hercegovini. Ovo je poraz za sve Nobelovce, kažu naši sagovornici. Dodaju da je jako porazno i to što, kažu, ne može se umjetnik odvojiti od njegovog razmišljanja. Zato je porazno da upravo čovjek koji je sve to pisao i govorio bude dobitnik jedne ovakve prestižne nagrade. Kažu i to da ovo nije prvi put da se donosi jedna ovako sporna odluka. Mi sad imamo situaciju gdje predsjednica Miramara brani eksterminaciju muslimana u Minamaru, Rohinja muslimana. Imamo situaciju gdje čovjek, konkretno govorimo o Peteru Handkeu, koji relativizira ono sve što se dešavalo u Srebrenici, situaciju između 92. i 95. godine, i ja mislim da ne služi na čast akademiji. Mislim da jedini komentar može biti da je to najveći poraz ne samo države koja dodjeljuje, odnosno gdje se dodjeljuje Nobelova nagrada za mir, nego čitave evropske zajednice, pogotovo što se radi o jednoj zajednici koja je u 21. stoljeću usvojila rezoluciju o zabrani negiranja genocida, o borbi protiv takvih stvari, odnosno o stavljanju tačke na ksenofobiju, fašizam, neonacizam i širenje radikalnih ideja. Predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Željko Komšić pisao je ambasadi Bosne i Hercegovine u Švedskoj. Tražio je da niko iz ove ambasade ne ide na dodjelu nagrade, tako je želio da bojkotuje zapravo cijeli ovaj događaj. Međutim, oglasio se i član predsjedništva Milorad Dodik, kazavši da je Željko Komšić to uradio na svoju ruku, da tu nije jedinstven stav i da nije tražio neki odgovor od uposlenika u ambasadi. Ja moram da kažem i to da negodovanje ne dolazi samo iz Bosne i Hercegovine. Sramnim su nazvali ovu odluku i ljudi iz Hrvatske, Kosova, Albanije, ali i Turske. Mi svakako pratimo i samu dodjelu, proteste i sve što se dešava i kompletnu priču donosimo u našem dnevniku u 22 sata.
Našom drugom pričom ćemo do Mostara, gdje se još nisu smirili duhovi jučerašnje nasilne deblokade deponije Uborak. Adnan Demić je istraživao ko su nalogodavci i odgovorni za postupanje policije prema građanima. Odluka o jučerašnjoj primjeni sile policije nad stanovništvom kod deponije Uborak temeljila se na preporuci Ministarstva okoliša koja nije bila obavezujuća. Već 14 mjeseci MUP u Hercegovini, zahvaljujući isključivo političkim nesuglasicama, prevarama i pokušajima podvala, nema komesara policije. U akciji koja je naišla na osudu javnosti, ali i o problemima sa kojima se suočava policija danas, razgovarao sam sa glasnogovornikom Ljudevitom Marićem i potpredsjednikom Sindikata policije Hercegovačko-neretvanskog kantona Fadilom Čustovićem. Evo šta su mi kazali. PS Mostar Sjever je nadležna za taj dio grada Mostara i znači sukladno zakonu o policijskim službenicima i zahtjevima za asistenciju od gradske uprave i zahtjevom federalne vlade mi smo deblokirali ovaj ulazak u deponiju Uborak. Ne postoje trenutno policijski odbor, disciplinski tužilac, disciplinska komisija, javno-žalbeni biro i sve to čini veliki problem u funkcionisanju našeg ministarstva. Samim ovim rješenjem ovih problema omogućilo bi se unapređenje i činovanje policijskih službenika koji su u tome onemogućeni već duži period. Ševkija Džiho, jedan je od osnivača jedinice koja je jučer djelovala na Uborku, tvrdi da akcija MUP-a nakon odluke bivšeg komesara u kojoj je u maju 2018. na granici kantona zaustavljen konvoj sa migrantima nije bila u skladu sa zakonom te da je predstavljala udar na državu Bosnu i Hercegovinu. Ni do jučerašnje akcije na Uborku, tvrdi, nikako nije smjelo doći. Evo šta mi je još kazao. Specijalnu jedinicu po zakonu unutrašnjih poslova može upotrijebiti samo komesar. U ovom slučaju mi znamo da nema komesara. Svi oni koji pokušavaju to objasniti na drugi način, da njegov pomoćnik za uniformisanu policiju to može raditi, to nije tačno. On to može raditi kad postoji komesar i kad je on u funkciji njegovog zamjenika. Na kraju treba podsjetiti da je od općih izbora do danas proteklo 14 mjeseci, a da se stranke pobjednice u ovom kantonu nisu uspjele sastati kako treba, a kamoli dogovoriti novi saziv vlade. Pravo je pitanje onda kada će na red doći i problem komesara policije. Prvi autobusi sa migrantima napustili su improvizovani kamp Vučija kod Bihaća i uputili se u prihvatni centar Ušivak kod Sarajeva. Oko 600 migranata biće smješteno u Ušivak, a naknadno određeni broj biće premješten u novi prihvatni centar u kasarni u Blažuju. Premještanje protiče bez incidenata uz pratnju velikog broja policijskih snaga i medicinskih ekipa. Novinarima nije bio dopušten ulazak u kamp Vučijak. A evo i drugih domaćih aktuelnosti. Bosna i Hercegovina trenutno ne ispunjava kriterije za članstvo u Europsku uniju. Jedino je to od mišljenja Europske komisije o zahtjevu Bosne i Hercegovine za članstvo u Europsku uniju upućeno Savjetu Europske unije. Stav je da BiH trenutno ne ispunjava političke kriterije iz Kopenhagena. Pozdravljaju izbor predsjedavajućeg Savjeta ministara BiH te dodaju da je BiH postigla određen stepen makroekonomske stabilnosti. Predsjedavajući član predsjedništva Željko Komšić i Šefik Džaferović susreli su se sa predsjednikom Afganistana Ašfranom Ganijem u Kabulu. Dočekani su uz najviše državne počasti. Informisali su predsjednika Afganistana o aktualnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Predsjednik Afganistana zahvalio se za učešće pripadnika oružanih snaga BiH u NATO misiji Odlučna podrška i za doprinose koji daju u izgradnji mira i stabilizaciji Afganistana. U Sarajevskom centru Skenderija otvoren je 6. sajam privrede, poljoprivrede i zanatstva i 43. sajam roba široke potrošnje na kojima učestvuje 236 izlagača. Sajam se održava pod motom Domaći proizvod u službi građana Bosne i Hercegovine i prilika je da se na jednom mjestu predstavi više segmenata privredne djelatnosti te da posjetioci vide šta je to što nudi privreda Bosne i Hercegovine. U svakom slučaju je korist. Po meni biti na jednom ovakvom mjestu u velikom gradu, predstaviti jedni drugima svoja dostignuća, ne vjerujem da tu nešto može biti loše, a mnogo toga dobrog se može desiti. Zagađenje zraka koje je konstanta ovih dana najviše škodi najstarijim sugrađanima. Zbog toga smo upravo odlučili progovoriti sa njima o ovom značajnom problemu. Nina Todorović uživo.
Nalazimo se na jednoj od glavnih prometnica u gradu Sarajevu i kao što možete vidjeti ovdje iza mojih leđa je ogroman broj automobila i ogromne su gužve. A upravo stručnjaci tvrde da su automobili jedni od glavnih zagađivača vazduha u Sarajevu. Naime, prema podacima, 5 puta ih je više danas nego u prijeratnom periodu. Mi smo danas proveli dan u gerijatrijskom centru. Razgovarali smo sa našim najstarijim sugrađanima i oni kažu da se sjećaju Sarajeva i prije i kažu da je Sarajevo u kotlini, da je uvijek bilo pod maglom, ali nikada nije bilo toliko otrovnih čestica koliko ih je danas. Oni tvrde da je uzrok prije svega nebriga vlasti za ovu oblast. Ja pamtim kad muž vozi, ja idem ispred njega i da on mene vidi, da ne bi u trotuar udario. Ali nije bilo toliko zagađeno. Magli je bilo, ali je bilo čišće. Sad su ogromni neboderi, ogromni stanovi i zgušlili se toliko da je nemoguće napraviti neko povjetravanje. Nama samo prirodni vjetar mora da puni, da ugrije sunce fino ili nekako pa da se spasi. Sarajevo je već danima među najzagađenijim gradovima u svijetu. Najteže je bilo u petak, subotu i nedjelju. Razgovarali smo i sa ljekarima. Oni kažu ne mogu pričati o uzrocima, ali mogu spriječiti posljedice. Zato su zamolili prije svega djecu, trudnice, ali one najstarije da ne izlaze bez prijeke potrebe. Ono što preporučujemo kao i svi, to je da znači, se izbjegava boravak vani. I ako već neko mora, govorimo o našim korisnicima, naravno da se time može poslužiti i građanstvo, ako već mora neko boraviti vani, onda treba nastojati, a preosjetljiv je ili osjetljiv na aerozagađenja, da se mora truditi da se izlaže što manjim fizičkim naporima. Zagađenje zraka veliki je problem u Bosni i Hercegovini i o tome se govori svake godine, ali tek kada se pojavi zima. O tome ćemo svakako izvještavati i narednih dana. Toliko za večeras. U nastavku dnevnika pogledajte koje su to vijesti obilježile dan u regiji i svijetu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boravi u dvodnevnoj posjeti Atini gdje će se tokom zvanične posjete sastati sa državnim zvaničnicima. Očekuje se da će glavne teme razgovora u Atini biti bilateralna saradnja dvije zemlje, evropski put Srbije i rješavanje pitanja Kosova. 6 ljudi ubijeno je u pucnjavi u bolnici u Češkoj Ostravi. Na njih je pucano iz blizine u čekaonici bolnice. Nakon što je napadač pobjegao, policija je ubrzo locirala automobil u kojem se nalazio. Uslijed obračuna sa policijom, napadač se upucao. Motivi napada još nisu poznati. Najmanje 13 osoba je poginulo dok je 30 povrijeđeno u erupciji vulkana na novozelandskom Bijelom ostrvu. Novozelandska premijerka Jacinda Ardern je izjavila da su razmjeri tragedije na Bijelom otoku nakon jučerašnje erupcije vulkana katastrofalni, a policija je pokrenula istragu o stradanju skupine turista i njihovih vodiča. Sve je izgledalo kao scena iz miniserije Černobil. Cijelo područje je bilo posuto pepelom. Ovo je poprilično traumatično iskustvo. Bila je užasavajuća činjenica kada nismo pronašli ni jednog preživjelog na otoku. Više od 100 požara gori u istočnim australskim saveznim državama. Šumski požari već više od 2 sedmice dimom i pepelom prekrivaju Sidnej, u kojem živi više od 5 miliona ljudi. Iako nije izdano službeno naređenje za evakuaciju, mnogi stanovnici ugroženih područja odlučili su napustiti svoje domove. Francuzi nastavljaju proteste protiv penzionih reformi koje predlaže francuski predsjednik Emmanuel Macron. Sindikati su pozvali radnike u javnom sektoru na nastavak protesta, nadajući se da će premašiti brojku od 800.000 ljudi koliko ih je izašlo na ulice prošle sedmice u znak protesta protiv penzione reforme predsjednika Macrona. Vraćamo se temi s početka dnevnika, dodjela Nobelove nagrade Peteru Handkeu. Gost je Almir Bašović, univerzitetski profesor i književnik. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala vam na pozivu. Evo, brojne su reakcije na dodjelu Nobelove nagrade Peteru Handkeu. Nekoliko zemalja bojkotuje svečanu ceremoniju. Kako vi sve to generalno komentarišete? Pa ja mislim da je ova nagrada pokazala nekoliko bitnih stvari. Jedna od njih jeste
da postoje čak zemlje koje, čije su vlade izgleda pametnije, imaju više senzibiliteta od ogromne većine intelektualaca i pisaca iz tih zemalja. Također, pokazalo se da evropska kultura trenutno ima jednu veliku krizu identiteta, jer nagraditi autora koji je napisao neke stranice u kojima dovodi u pitanje žrtve rata na Balkanu jeste zaista suprotno samo onome što Evropa, barem od drugog svjetskog rata, na ovamo živi. Očekujete li da će protesti koji se evo trenutno održavaju izazvati neku reakciju Švedske akademije nauka? Ti protesti već jesu imali učinak. Malo prije sam razgovarao sa kolegom Vahidinom Preljevićem koji je u Štokholmu na licu mjesta. Dakle, mogu reći da je zaista sreća da u našoj akademskoj zajednici imamo nekog poput kolege Preljevića koji će s jedne strane vrlo kompetentno govoriti o Handkevoj književnosti i u ovoj poplavi emocija koje jesu razumljive vrlo smireno govoriti o implikacijama te nagrade. On mi kaže da je najugledniji švedski dnevni list na naslovnici donio vijest o tim protestima i o panel diskusiji koju su juče naši ljudi tamo organizirali. Tako da mislim da ovo sve skupa neće imati neke konkretne implikacije, ali jeste vrlo važno da se neke stvari razotkriju. Kolega Preljević mi je to rekao i da se priča kako će, na primjer, večeras na tom slavnom banketu nakon dodjele nagrade pisac Peter Handke sjediti prilično daleko od kraljevskog švedskog para. Evo, može li se uopšte u ovom slučaju odvojiti književno djelo i lik autora, odnosno njegovi stavovi? Pa mislim da to nije moguće, jer Evropska akademija zapravo Nobelova dala nam je za pravo neka očekivanja svojim dosadašnjim postupcima. Naime, ako bolje pogledamo, nekoliko važnih, velikih autora nije dobilo Nobelovu nagradu zbog svojih političkih stavova. Na primjer, Ezra Pound ili Jorge Luis Borges, jedan zbog simpatiziranja fašizma, drugi zbog podrške južnoameričkoj diktaturi. Oko njihove vrijednosti u književnom smislu postoji konsenzus. Drugi autori koji nisu pisci, tipa Winstona Churchilla ili Andrea Bergsona, dobili su Nobelovu nagradu, možemo reći, uglavnom zbog vezanosti za događaje iz Drugog svjetskog rata. Dakle, imamo pravo očekivati od akademije jednu vrstu dosljednosti koje u ovom slučaju nema, jer niti postoji konsenzus oko Handkeove književne vrijednosti, niti je to autor koji je u političkom smislu bio na strani onih ideja koje su antifašističke i koje Evropu čine Evropom od Drugog svjetskog rata do danas. Smatrate li da će možda Nobelova nagrada na neki način biti oskrnavljena od sada? Pa ja mislim da oni jesu već izgubili ugled, dakle, ne samo zbog skandala koji je prije potresao. U ovom slučaju vi vidite da, na primjer, dobitnice Nobelove nagrade, koja je sjajna poljska spisateljica, nigdje nema u medijima. Dakle, svi govore samo o Handkeu, svi govore o Nobelovom komitetu, nekoliko članova je čak istupilo iz etičkih razloga. Tako da ja mislim da je ovo jedna velika, ogromna mrlja i teško da će se Nobelov komitet nakon ovoga dugo, dugo godina oprati od jedne sramote. Gospodine Bašović, hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu. Hvala vama. U Dnevniku 17 toliko. Ne propustite naše priče i u 22 sata. U studiju je Andi Mioć. Doviđenja.